Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine donijela je odluku o raspisivanju lokalnih izbora u nedelju 4. oktobra ove godine. Međutim, sredstva za izbore još nisu obezbjeđena jer budžet BiH nije usvojen. Zbog neusvajanja budžeta CIK nije pokrenuo najvažnije procedure javnih nabavki oko izbora, naročito u pogledu štampanja glasačkih listića. Ipak CIK je najavio da će izbori biti održani u skladu sa zakonom i da je za organizaciju izbora neophodno obezbijediti 4,5 miliona maraka. Komentarišući jučerašnju odluku CIK-a, lider SNSD-a Milorad Dodik rekao je da smatra da je ova institucija nezakonito izabrana i da očekuje da sud BiH kaže svoj stav o tome. SNSD je zatražio od predsjedavajućeg savjeta ministara koji je član našeg izvršnog komiteta i naših ministara u savjetu ministara da glasaju za odluku o podršci izborima u iznosu koji traži se od strane Centralne izborne komisije. Mi očekujemo da će sud BiH i druge institucije reći konačno svoje mišljenje o izboru Centralne izborne komisije, mada nam se ne sviđa činjenica da u tom pogledu neki, prije svega, međunarodne organizacije su već izlaze sa svojim stavima od toga. Govoreći o izvještaju kojeg je visoki predstavnik Valentin Incko nedavno podnio Savjetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija, u kome navodi između ostalog da vlasti u Republici Srpskoj podrivaju institucije BiH, Dodik kaže da je Incko nastavio da govori neistinu. Incko je kao visoki predstavnik nepotreban. Apsolutno nije nikakvu podršku dobio u Savjetu bezbjednosti. Nema ni jedne odluke Savjeta bezbjednosti da podržava Incka. Tako da je to ispala jedna obična šarada u kojoj je nastavlja Incko da kritikuje SNSD bez ikakvih osnova, bez ikakvih razloga. Dakle, govoreći prije svega o retorici, ali nikada nije istakao efikasnost Republike Srpske kao organizacije i sistema. Povodom posljednjeg Inckovog istupa, vlada Republike Srpske uputila je Savetu bezbjednosti UN-a izvještaj u kome navodi da je visoki predstavnik prije izvor nego rješenje problema u BiH, i da OHR nije učinio ništa da pomogne u reagovanju na virus korona.